Umjetnik iz Crne Gore Abaz Dizdarević dobitnik je Grand Prix 46. Crnogorskog likovnog salona 13. novembar koji je večeras otvoren u Crnogorskoj galeriji umjetnosti Miodrag Dado Đurić na Cetinju. Istoričarka umjetnosti i predsjednica žirija za dodjelu nagrada, doktorica Maja Đurić, Obrazlažući ovogodišnji Grand Prix, Dizdarevićevu prostornu instalaciju Golden Gate kazala je da je umjetnikov stvaralački fokus usmjeren na moć riječi i usta kao njihov operativni mehanizam koji posjeduje razornu snagu. U alegorijskom smislu portal sa niskama zlatnih usta je svojevrstan mas medijski oltar koji sve snažnije oblikuje brojne segmente naše stvarnosti, ne ostavljajući nam mogućnost za bilo koju vrstu kritičke misli. Zato je u središtu instalacije smještena depersonalizowana sjenka kao moguće iskodište ekvilibrijuma u kojem poslušno obitavamo. Ovogodišnja tema salona je impresija budućeg, a selektorka, teoretičarka savremene umjetnosti Selma Đečević, objasnila je da na izvjestan način ovaj izbor umjetničkih dijela predstavlja pokušaj da se napravi potpuni otlon od prošlosti kao prostora u kojem obitavaju mjere i određenja koja definišu ovaj trenutak i našu buduću stvarnost. I kako i sami salon no, nosi naziv impresije budućeg, tako je upitno kako će se taj put i završiti. I ta refleksija na riječi, na govor, na sve ono što me okružuje posljednjih nekoliko godina jeste uh, sublimirano u, u ovom radu koji ćete imati priliku da vidite tokom obilaske izložbe. Stručni žiri odlučio je da tri ravnopravne nagrade salona budu dodijeljene Anki Gardašević, Adinu Rastoderu i Mileni Vukoslavović. Ova postavka sa izvjesnim svojstvima stvarnočkog eksperimenta ima za cilj da tematizuje ili problematizuje stvarnost budućeg vremena. Pojednostavljeno rečeno, umjetnička dijela koja nastaju ove 2024. godine trebalo bi da predstavljaju stvarnost za 30, 50, 70 godina. Gradonačelnik Cetinje Nikola Đurašković, otvarajući salon, istakao je da je ova manifestacija okupljajući umjetnike iz države i regiona potvrdila Cetinje kao mjesto gdje umjetnost i kultura nalaze svoj dom. Tako su decenijam u okviru Crnogorskog likovnog salona stasavali i stvarali brojni umjetnici. Čineći da on postane simbol umjetničkog stvaralaštva, postojane i nepokolebljive duše naše prijestonice, a zahvaljujući njegovom ugledu i značaju, naš grad je ponio titulu jednog od kulturnih centara bivše Jugoslavije. Kroz postavku salona, ovogodišnja tema sugeriše potencijalne oblike buduće stvanosti, otvarajući prostor za nove interpretacije i perspektive i potvrđuje da je umjetnost bila i ostala naš mos između prošlosti i budućnosti, između tradicije i novih vizija. Crnogorski likovni salon 13. novembar realizuje se u organizaciji Prijestonice Cetinje i Društva istoričara umjetnosti Crne Gore. Sufinansijer događa je Ministarstvo kulture i medija, a partner Narodni muzej.